Ministar bezbednosti Savjeta ministara u tehničkom mandatu Dragan Mektić, gostujući na sarajevskoj Face televiziji, eksplicitno je poručio da podržava ulazak Bosne i Hercegovine u NATO. S obzirom na rezoluciju Narodne skupštine o vojnoj neutralnosti, javnosti nije jasno čije stavove zastupa ministar bezbednosti u tehničkom mandatu i da li su to stavovi njegove stranke. Mektić ne prestaje da iznenađuje, bolje rečeno šokira. Najnoviji eksplicitni stav je da bi BiH trebalo da bude članica NATO-a. I obzirom na čitavu tu našu prošlost, želio bi da taj proces prema NATO-u nekako više zajednički guramo, tu priču sa NATO-om i oko NATO-a, i da kogod uđe ili ne uđe u NATO da ne predstavlja nekome drugu opasnost. Na kakvu konkretnu opasnost ministar bezbjednosti misle nije pojasnio, tvrdi NATO bi mu donio više sigurnosti, BiH mu je nekako na zapadu i više je vezana za zapad, iako je taj zapad bude htio, možemo opstati. Ide Mektić i korak dalje. Isto bi tako volio da i Srbija, bez obzira šta je sada zvanični stav Srbije i srbijanske politike, isto tako da uđe i mi smo okruženi ovdje NATO-om i da budemo tu, da kažem, i da jednom definitivno na ovom prostoru raščistimo sa sukobima, sa ratovima. Na Mektićevu konstataciju vrh SDS-a još se ne izjašnjava. Lider ove stranke, Vuk Govedarica, nije bio dostupan za komentar. Da li je to i zvanični stav ove stranke interesuje i SNSD, a posebno da li je to i razlog zašto odbijaju ponudu za jedinstven nastup te dvije stranke u institucijama u Sarajevu. Politiku SDS-a definitivno vodi Izetbegović i pitanje, a s obzirom na činjenicu da sadašnja struktura savjeta ministara može donijeti odluku o aktivaciji MAP-a, da li će SDS i ministri SDS-a poslušati Bakira Izetbegovića i implementirati njihove politike, jer onda kada mi nudimo vrlo organizovano političko jedinstvo Republike Srpske na zajedničkom nivou, oni to odbijaju i iznose stavove koji su za nas potpuno prihvatljivi za sve građane Republike Srpske, odnose se na NATO integraciju. Košarac poručuje da Mektić nema razloga da bude nervozan zbog istrage koju protiv njega vodi tužilaštvo BiH. I onako će, kaže, njegovi šefovi i prijatelji Bakir Izetbegović i Osman Mehmedagić Osmica naći načina da ga izvuku i operu. A ako bi ga SDS isključila zbog stavova o NATO-u, SDA bi ga odmah primila u svoje redove, smatra Košarac.